Obeležavanje ovog jubileja krenut će već na pomenutom Gimpi Festu sa posebnim štandom koji će prikazati tih 20 godina saradnje budućim učenicima, nadamo se budućim učenicima i uopšte svim posjetiocima festa. Također, centralni deo ovog obeležavanja je planiran za 9. maj, kada ćemo prikazati retrospektivnu izložbu svih tih 20 godina, prikazati materijale, isečke, kao i film snimljen koji će prikazati taj period i saradnju sa svim školama sa kojima smo se izrađivali. Film će izraditi učenici škole i na taj način opet pokazati neke rezultate koje su postigli kroz tu saradnju. I nadamo se da okupimo i priključimo što veći broj bivših i nekadašnjih učenika koji su učestvovali u projektima međunarodne saradnje, kao i partnera sa kojima sada sarađujemo, da se oni što putem ovaj video linka uključe u samu izložbu i u sam događaj.